Zahvaljujem, predsjedavajuća. Ja imam jednu inicijativu i par pitanja. Dakle, inicijativa je upućena Ministarstvu za boračka pitanja. Upućujem inicijativu Vladi kantona Sarajevo i Ministarstvu za boračka pitanja za usklađivanje uredbe o jedinstvenim kriterijima i pravilima za zapošljavanje branilaca i članova njihovih porodica u institucijama u kantonu Sarajevo, gradu Sarajevo i općinama u kantonu Sarajevo sa članom 14 zakona o pravima branilaca i članova njihovih porodica. Naime, obrazloženje. Članom 6 predmetne uredbe propisano je da se vrednovanje iz ove uredbe vrši na način da se licu nakon bodovanja po osnovu općih i posebnih kriterija nakon provedene kompletne procedure uključujući intervju na ukupan broj ostvarenih bodova u zavisnosti od pripadnosti branilačkoj populaciji dodaju dodatni bodovi, tako da se na ukupan broj ostvarenih bodova dodaje postotak od istih po kategorijama lica, te se na taj način favorizuju lica, branioci i članovi njihovih porodica, što je suprotno članu 14.4 zakona o pravima branilaca i članova njihovih porodica kojima je propisano da se pri zapošljavanju licima iz člana 2 ovog zakona osigura prednost pod jednakim uslovima, što znači da kandidat po ovom osnovu može imati prednost samo u slučaju ako ima isti broj ostvarenih bodova, kao i drugi najuspješniji kandidat. Međutim, uredba koja je na snazi favorizuje kandidate po ovom osnovu i često se onda dešava u praksi da se diskriminiraju najuspješniji kandidati, te je neophodno hitno uskladiti ovu uredbu sa zakonom kako bi se otklonila ova vrsta diskriminacije. I pitanje koje upućujem već evo treći put, ja bih zaista insistirala na usmenom odgovoru, ne danas, evo, ali sutra na sutrašnjoj radnoj sjednici, nadam se da će ministrica Prvulović ponuditi neki odgovor. Naime, riječ je o inicijativi koju sam uputila u martu mjesecu ove godine, dakle još uvijek nisam dobila adekvatan odgovor po pitanju iste. Inicijativa se ticala, dakle, moguće isplate najugroženijim penzionerima u kantonu Sarajevo, da se napravi neka analiza stanja, dakle, procjena koji je to broj penzionera u kantonu Sarajevo, ljudi koji žive zaista na ivici siromaštva u iznosu, dakle, za koji vlada procjeni da je moguće isplatiti pod uslovom da se prethodno, dakle, napravi ova analiza. Sada me zanima, dakle, nisam dobila nikakav odgovor, da li je ista napravljena, koja bi to sredstva bila potrebna uopće za ovu vrstu isplate od strane vlade kantona Sarajevo i da li se to preklapa sa nadležnostima Federacije Bosne i Hercegovine, također federalnog zavoda za PIO-MIO. Evo, toliko, zahvaljujem.